Poštovani građani Crne Gore, sad smo u sferi politike pod okriljem opasnosti koja se nadvila nad Crnom Gorom i građanima i brutalne, ispod svakog nivoa zloupotrebe pravnog sistema i ustava od strane Demokratske partije socijalista. Nijedno jedino slovo veze nema sa demokratijom, veze nema sa ustavom, ima veze samo sa jednim jedinim ciljem, a to je da DPS ostvari svoje interese. I sve da je urađeno u skladu sa ustavom, ovdje nedostaje jedna član obrazloženja, to je retroaktivnost u primjeni ovoga zakona. Odnosno, kako se definiše potreba da se primjeni ovaj zakonski projekat. I sve da je zakonski projekat u redu. Poštovani građani, DPS je svjesno pogazio ustav tokom ove kampanje, izbjegao dijalog sa opozicijom i svaku vrstu dogovora zbog brige za zdravlje i opasnosti koja se nadvila nad građanima Crne Gore. Značajan broj ljudi je ovakvo stavove koje su oni uradili ocijenio, ajde da neka sve prođe pa ćemo nakon toga razgovarati. DPS je zloupotrijebio pandemiju da uradi sve ono što je bitno za njihovu izbornu kampanju. U maniru brutalnih zloupotreba oni su i ovaj zakon i sve vezano za Tivat uradili. Ovaj zakon je dokaz brutalnosti gaženja ustava, ali su makla DPS-u jedna sitnica. Ponizili su svoga predsjednika. Oni su priznali da je Milo Đukanović bez osnova odložio izbore u Tivtu. On je u skladu sa zakonom raspisao izbore za 5. april, a bez ikakvoga osnova ih je odložio. Što znači da sada pokušavaju ovim zakonom da mu bez povratnog dejstva, a ni to osnova nema, omoguće da odluku koju je donio svrstaju u regularne. Naravno, oni su to mogli da urade jer ide se jednom logikom koju Đukanović ima. On je država, on je zakon i on može sve. I pokazalo se da on može sve. I njegovi izvršioci u liku poslanika DPS-a su to uradili. Ovdje je politički infantilno neko od poslanika DPS-a jučer rekao da smo mi jedina opozicija u svijetu koja traži uvođenje vanrednog stanja. I sad je ko je za i ko je protiv vanrednog stanja, to je neka vrsta patriotizma. Mi smo za vanredno stanje zbog toga što su se stekli uslovi za vanredno stanje, zbog poštovanja ustava i zbog brige za građane i državu Crnu Goru. Mi smo pokazali time državotvornu svijest. Da ste uveli vanredno stanje, a što propisuje ustav da se uvede vanredno stanje, vanredna situacija ne postoji. Lingvistički će neko to analizirati, ali vanredna situacija ste je uveli kroz zakon. To je bez ikakvog smisla. Imalo bi smisla možda da se primjeni ovaj zakon. A ni ovaj zakon ne može da bude iznad zakona o izboru odbornika i poslanika. Dajme i gospodo, u zakonu o izboru odbornika i poslanika koji se donosi sa 2/3 je definisan mandat od 4 godine jedinicama lokalne samouprave. Vi sada zakonom nižega ranga koji ne tretira pitanje mandata uvodite kategoriju vanredne situacije. Naravno, vama se sve to može. Zašto smo bili za vanredno stanje? I zbog toga da bi se mogle ograničiti ljudska prava i sloboda u obimu koji je to moguće da se uradi. Sve što je uradilo Nacionalno koordinacijno tijelo je suprotno ustavu. Je gaženje ljudskih prava i sloboda i to moramo da kažemo. Nadalje, vi ste mogli uvođenjem vanrednog stanja da možda i ovo primijenite. Međutim, vanredno stanje ne daje pravo nikome u ovoj zemlji da vlada uredbama i odlukama. Ni vanredno stanje. Ne može vlada da donosi uredbe sa zakonskom snagom ni u ratnom stanju, ni u vanrednim uslovima, osim ako se skupština ne može sastati. Pa je li ovo dokaz da smo se mogli sastati? Nego je neko svjesno marginalizovao skupštinu i sada imitiramo skupštinu koja je mogla da se održi prvoga dana. Da proglasi vanredno stanje. Ovo je ozbiljnije od onih poplava koje su bile 2012. godine. Ali postoji jedna sličnost. NATO i Sjedinjene Američke Države su se mizerno odnijele prema Crnoj Gori i pokazale koliko vas cijeni i sa pomoćima i svim ostalim.
Dakle, ovdje ste porazili Mila Đukanovića koji nije imao pravo da odloži ove izbore, niti vi imate pravo da donosite ovaj zakon. Dakle, poštovani građani, kategorija vanredne situacije ne postoji u pravnom sistemu Crne Gore. Postoji ratno stanje i postoji vanredno stanje. Vanredno stanje postoji kada je epidemija, a ne vanredna situacija. Naravno, gospodine Brajoviću, donesite ovo, nastavite pravnim nasiljem i onda ono što je rekao gospodin Milan Knežević, da je prvo inficiran Ustav, inficirani Ustav u ovoj situaciji može da dovede upravo do onog stanja o čemu je on na kraju govorio u svojoj diskusiji, da građani imaju pravo u teškoj ekonomskoj situaciji, u torturi koju vi preduzimate, da uzmu stvar u svoje ruke potpuno regularno i legitimno. Zašto da ne, kad vi možete da radite što vam je volje?